oca i sina i svetoga duha. Posle gospodnjih i bogorodičnih praznika, crkva Božja sa najvećim trepetom i pažnjom proslavlja spomen svetih učenika. Drevni crkveni pisac Tertulijan zapisao da je krv učenička seme vere hrišćanske. I zaista, onda kada je crkva bila zalivana potocima mučeničke krvi, ona je tada bila najjača, ona se tada najviše razrastala i cvetala i donosila obilan duhovni plod. Uvek kada je crkva Hristova bila omivana tim talasima i potocima mučeničke krvi, ona je najsjajnije sijala i blistala hrišćanskom i evanđelskom Hristovom svetlošću. I današnji sveti mučenici Sergij i Vah, koje slavimo, upravo nam pokazuju tu blistavu veru koju su mučenici ispovedali. Jer na propovedi, na proroštvu proroka, na propovedi apostola, na ispovedanju mučenika temelji se crkva Božja, temelji se vera hrišćanska. Mučenici Hristovi položili su za Hrista i veru njegovu ono najdragocenije što čovjek ima, to je svoj život. I mi danas znamo, braće i sestre, u svakodnevnom životu, onda kada čovjek uzima, podiže kredit u banci ili kada želi da svoju reč nekom tvrdom garancijom potvrdi, on zalaže i prilaže ono što je njemu najdragocenije. I tako su sveti mučenici priložili svoj život za Hrista, umrli su za Hrista, postradali za veru njegovu. I tako priložiši svoj život, oni su posvjedočili tu svoju čvrstu i nepokolebivu veru u Hrista i u reč Hristovu. U propoved Hristovu o Carstvu nebeskom, koje obećao svima koji veru njegovu održe do kraja. To obećanje krepilo je svete mučenike da izdrže i najstrašnija stradanja. Današnji sveti mučenici Sergij i Vah svedoče nam o tome, ali i oni koji su bili u međusobnoj prijateljskoj vezi, koji su bili duhovna braća, svedoče nam još nešto. Da je ta duhovna veza u Hristu Bogu čoveku koja se temelji na evanđelju, na evanđelskom životu najčvršća, toliko čvrsta da je nikakve zemaljske sile ne mogu narušiti, toliko čvrsta da je ni smrt ne može pobediti, niti prekinuti. U žitiju ovih svetih stradalnika Božijih čitamo da je sveti mučenik Vah postradao prvi. I onda se sveti Sergije njemu molio da ga ne ostavi kao prijatelj, jer su bili cijelog života prijatelji i svoje prijateljstvo utemeljili su na toj duhovnoj, uzvišenoj, evanđelskoj veri. Utemeljili su na tom zajedničkom idenju putem spasenja ka Carstvu nebeskom. I njemu se sveti mučenik Vah javljao u snu i krepio ga, snažio ga da izdrži stradanja i govorio mu onom blagu koje je Hristos pripremio njima dvojici u Carstvu nebeskom. Eto, takva je sila vere hrišćanske i tako je silna ta veza. Među njima bila ta prijateljska, duhovno uzvišena veza, da je ni smrt nije mogla pobediti, jer je ona bila utemeljena na Hristu, utemeljena na veri, u propoved Hristovu, na veri u Carstvu nebeskom. Zato smo i svi mi danas ovde sabrani upravo pozvani da se međusobno povezujemo, pre svega u toj duhovnoj vezi, u toj vezi kojom nas povezuje i sjedinjuje naša vera pravoslavna, Hristova evanđelska reč i propoved. Mučenice su kao glavno oružje u svom duhovnom vojevanju, jer su bili sjajni vojnici Hristovi, imali tu nepokolebivu spremnost da pretrpe sve zarad Hrista i vere Hrista Bogu čoveka. I takva spremnost je bila potrebna svima hrišćanima u svim pokolenjima, a posebno nama današnjim hrišćanima. Ako je ikada srpskom rodu trebalo da bude jasno da je naš duhovni preporod prevashodni uslov za naš nacionalni preporod, to smo mi današnji Srbi. I svako ko ne bude to razumao i ne bude sledio taj put,
svakako neće stići do svog cilja. Onaj ko se ne bude pobrinuo za spasenje svoje duše i svojih bližnjih, još manje će biti sposoban da se pobrine za spasenje i izbavljenje čitavog našeg naroda i države. Ako je ikada bila ta duhovna borba povezana sa našom borbom za nacionalni preporod i održanje, to je danas. I zato je to potrebno da shvatimo i na to nas posebno upućuju sveti mučenici, koji su upravo tom tvrdom i nepokolebljivom verom i spremnošću koje je iz nje proishodi da pretrpe sve Hrista radi pobedili sva iskušenja koje su stajala na njihovom životnom putu. Tu spremnost svetih mučenika koja se temelji na čvrstoj i nepokolebljivoj veri u Hrista, u Carstvo nebesko koje nam je obećao, i mi današnji pravoslavni Srbi treba da imamo kako bismo mogli da pobedimo sva ona iskušenja na koje nailazimo u našem zemaljskom životu. Neka bi Gospod svima nama tako spremno zarobao molitvama svetih mučenika Sergije, Vahkača i Spomendana Stajanog i svih svetih svojih. Amin Bože. Neka srećan i Bogom blagoslovljen.